Govoreći o rebalansu budžeta, ministar finansija Siniša Mali je gostujući u dnevniku Radio Televizije Srbije rekao da je dobra vest to što su prihodi za ovu godinu veći od planiranih za 60,6 milijardi dinara. Ističe da je za građane najvažnije na šta će se taj novac trošiti. Podsjetio je da su od septembra za 5,5% povećane plate za zaposlene u sistemu obrazovanja, za medicinske sestre i negovateljice u domovima za socijalnu zaštitu. Sa 12,5% povećanja plata koje je bilo u januaru ove godine i sa predviđenih 10% od 1. januara, to je za preko 208.000 zaposlenih povećanja od preko 30%. Dakle, daleko iznad nivoa inflacije, rekao je Mali, istakao da država vodi računa o tome da građani ne trpe zbog povećanja cena. Podsjetio je na to da će u januaru biti povećanje i za ostale zaposlene u javnom sektoru, te da će to u proseku značiti da je zarada porasla za 24%. Dodaje da su uprkos višim cenama plate u realnom iznosu pozitivne i naveo da su u junu ove godine bile veće za 1,2% nego u istom mesecu prošle godine. Ministar ističe da će od oktobra penzije biti veće za 5,5%, a da dodatno povećanje od 14,8% sledi od početka 2024. Podsjetio je na dato obećanje da će prosečna plata do kraja 2025. biti 1000 evra, a da će prosečna penzija iznositi između 430 i 450 evra. U rebalansu budžeta ima novca i za jednokratnu pomoć od 10.000 dinara roditeljima dece do 16 godina starosti, a ministar je rekao da je do sada prijavljeno 935.000 dece od 1.190.000 koliko ih ima u Srbiji. Navodi da se u rebalansu budžeta našlo i 3,9 milijarde dinara kako bi se povećao budžet za retke bolesti, to jest za lečenje dece u inostranstvu. Napominje i da je za poljoprivredu izdvojeno dodatnih 35 milijardi dinara, te da su povećane subvencije sa 9.000 na 18.000 dinara po hektaru. Ministar je naveo i da je u petak isplaćena kompletna stara devizna štednja za nešto manje od 7.000 ljudi iz bivše Jugoslavije, tako da Srbija više nema ta dugovanja.